pružiti kvalitetne informacije svim građanima. Nevjerovatno. Vjerovatno. Vijesti tačno u 11:30 sa Komponenti. A sada prelazimo na crnu hroniku, 3. godišnjica presude Haško šestorci u Mostaru i Kiseljaku zapaljene zvijeće za pralika. Vjerovatno. Virus je prošle zime divljao išklom. Šta je ovo? Hoće li Europa ove sezone pozatvarati skijališta? Bosanski Novi zatvoreno biralište u Suhači. Izlaznost 18,38 od 100. Ali idemo na tužne vijesti. Noćas preminuo Papa Boba Diop, legendarni senegalski nogometaš. Zaista tužne vijesti. Kako žalost. Da li će ikada 2020. godina završiti? Da li će se nešto lijepo desiti u ovoj godini? Saznajemo onako marketing. Ali molim vas... Ali crna statistika iz dalekog Japana, ovog tu je preminulo više ljudi od samoubistava nego od korone u cijeloj godini. Nevjerovatno! Ovo ne. Kakve informacije ovdje? Kakve novosti ovdje stižu? Armin Hodžić pogodio 2 puta i donio pobjedu. Kasim Pašite, A što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, Donald Trump ne priznaje izbore i traži ovdje odluku od suda. Traži, Trump pokušava, Trump, ali ne ide. A evo upravo informacije. Evo informacije, novost iz CNN-a. Joe Biden uvrnuo zglob dok se igra sa svojim kerom. Idemo malo i na koronu. Bih je registrovano danas 664 novozaraženih, preminulo je 44 čak. U Sarajevu, u kantonu Sarajevo 290 novozaraženih koronavirusom, 8 osoba preminulo. Hvala kolega Kopone, hvala kolega Tito Medija, sada prelazimo na sekciju sporta. Ovdje odigrale su se 3 utakmice u Engleskoj Premier Ligi, ipak da, 3 utakmice. Southampton je izgubio na domaćem terenu od Manchester Uniteda 2-3. Chelsea je odigrao nerešeno, Arsenal iznenađujući poraz od Wolverhamptona. 1-2 je bilo. I sa sporta prelazimo na nauku. Naučnici su otkrili ovdje super planet putem radio talasa. Kolega, Kopone, prelazimo na vrijeme, izvolite. Prelazimo na crnu hroniku, Ipak na crnu hroniku se vraća. Ipak crna hronika, gledalci zahtjevaju crnu hroniku, izvolite Kopone. Izvolite Kopone. Stari da se saberem. Uopćeni akciji ipak u Mostaru. Ali evo javljaju New York City 34 Fahrenheita trenutno. Ili 1 stepen Celzijusa, upravo smo koristili konvertor. Uopćeni akciji Impact u Mostaru je Poriđana Demirović prebačen u zatvor u Sarajevu. I sa crne hronike prelazimo na neke ljepša dešavanja, novotvoreni centar. Propagandni program, tačnije EPP, postavite vrhunski java programe za samo godinu dana, prijavite se, Black Friday se želja IT Akademija, organizuje školovanje nove generacije, java programera, kolega G2 Mentia, da nam možete reći malo više o tom programu? Materim jeben. Prelazimo ovdje na dijasporu. Istraživanje univerziteta u Beču neophodno je definisati rad od kuće. Rekao da izlaznost PH građana u Norveškoj do 13 sati glasalo više od 50% birača. Nevjerovatno. Sjajna izlaznost na izbore u Norveškoj. Nevjerovatno. A evo ga i Black Friday week u Cinestaru, novotvorenom kinu u Bingo City centru u Sarajevu. Black Friday važi od 23. do 29. novembra, mini double kokice i do 50% snižene. I tu i happy hour, gratis male kokice od ponedjeljka do petka od 3 do 4 sata. A ukoliko želite rezervisati premium ložu, ekskluzivnu Cinestar 4DX Bingo City centar Sarajevu, moraš ti platiti 25 konvertibilnih maraka. A sada ćemo preći na izvitak koje Kopone, samo sekunda, sada prelazimo na Sporte Sarajevo, molim anonimno, 2 cure u koloni prema Sarajevu kod mjesta Čelanovića, ako se prepoznaju da komentarišu, hvala, 2 plavuše. Tražimo 2 plavuše, javite se. Javite se, bit će nova... Čelanović je poduzela ovdje sivi Mercedes, šta je reći?
je napisao čovjek koja je godina, ne možemo se ovdje... Znamo koji godište ovdje. Ali idemo opet na Spotted Pause, može li Amronim traži se ovog viđen jutro s 29.11. na Umax Pumpi u Vogošći oko 9 sati. Molimo da se momak javi sa Umax Pumpe, definitivno. Ali uzimao je kafu za ponijeti, visok smeđ na sebi imao žutu jaknu, nevjerovatno kakav mladić ode u svojoj žutoj jakni zavodi mladence. A ponovo se vraćamo na Spotted Sarajevo sljedeći. Pozdrav za lijepu crkvu iz Kasidonske šifra, ti ćeš moja ili Božja, molim anonimno ovdje. Javi lijepa crnka iz Kasidonske ulice. A na Spottedu se iliđe. Rekla se da te potraži na Spottedu i da će se javiti šifra Golf 5. Molimo Vladamu da se javi. Tu je drugi oglas, iznajmljuje vikend kuću 150 kvadratnih metara u Rakovici za Novu godinu. Ukoliko ima zainteresovanih, molim vas javi na broj. I dalje nastavimo. Pozdrav, ako može anonimno pre svega. Traže se dvije prelijepe djevojke crnog Citroena oko 10 sati u McDonald'su u Barama. Pozdrav od momaka iz Forda. A tu se javio gradonačelnik Abdullah Skaka, čestitke rukometašima za plasman svjetskog nogometnog prvenstva. Pozdrav svima, majka djevojčica od 11 mjeseci, majka žena koja je trpila nasilje 2 godine, kako fizički, tako psihički, od strane svoga muža, tuka me čak i kad sam truda bila, nije Marija, nije... Izbog djeteta koji nosim u stomaku, sve sam trpila samo zbog dobrobiti svog djeteta, jer nemam gdje i nemam nikoga, no međutim zadnji mjesec dana isto kome. Sva sam u Modricama bila, te sam otišla, prijavili ga, tražila sam pomoć od socijalnog sigurne kuće, da mi daju samo krov nad glavu, što i jesu učinili, hvala im, zanima me vaše mišljenje, šta je dalje da činim? Zamislite se javila, brate, na Spotted, napisala na Spotted. Ali specijalni podan za čovjeka koji je premio ženu, te nakon toga izbaciš na te kući, pošlo. Ostaje bez krova nad glavom ovdje. Šta se dalje dešava? Da li imamo informacije iz Srbije? Šta se desilo? Šta se desilo u Srbiji? Premijerka Ana Brnabić izjavila je da ipak neće protirati članove Crne Gore iz Skupštine. Ambasadori Crne Gore ostaće u Beogradu i rači na planu Beograd na vodi. Prelazimo na Spotted, pozdrav djevojku koju sam vidio na stepenicama u petak 17.27.11. oko 16 sati išla je prema Olimpijskom muzeju, ulica Petrikina. Da li može pročitati kolega Kupone? Pleme, tenčki problemi, ovdje za Kupone. I ponovo idemo na sport. Benevento, Balkan fan se izjašnjava. Htio bi da se izvinim Ronaldo što jučer zezao da se upiške od straha jer igra protiv nas. Pa to piškenje u krevetu uopšte nije strašna stvar. Dešava se svim ljudima od straha. Evo i mi smo toliko puta ušli Juventusa da smo se usrali. Samo ne u krevetu, već smo se sinoć poslali po njegovom klubu. Samo još jedna brza reklama. Huka bar, Mahala, Ciglane, Black Friday. Čekamo vas. Jedna je Mahala. Idemo dalje u program. Izvolite kolege. Kameru COVID od opće bolnice Sarajevo, snimak koji svi trebamo pogledati. Ovo se mora pogledati, stanje užasno. Molimo se Bize Begović da se javi. Ali prelazimo na Premier ligu u Bosansku. Danas je bila Brijednik Bijeljina protiv Krupe koja je izašla je neriješena sa svojim golom Dujkanović u 17. minuti. I od Radnika Bijeljine u 78. Badonjić sa 3 crvena kartona šakovoj utakmici. Filipović, Koraksić i Popara su dobili ovdje po crveni karton. Jako uzbudljiva utakmica. Ali izveštaju vas sada prelazimo na showbiz i muziku. Jennifer Lopez obradovala fanove novim singlom In the Morning, objavljen lyrics video. Respekt za J-Lo, a sa futbala i muzike skačemo na politiku. Srđan Puhalo izjavljuje: moj problem što uživam od Vardara do Triglava, misli da ima virus jugo nostalgije. A ponovno prelazimo na crnu hroniku. Preminuo legendarni basista Riblje Čorbe Miša Aleksić, bio zaražen koronavirusom. Preminuo. A ide sada pjesma Jennifer Lopez, In the Morning, uživajte. Idem, uživajte. Uživajte. Slijedi trenutno mala pauza, čujemo se ponovo 11:40 minuta. Ostanite sa nama.
čeka se Rick Snator ovdje koji je bacio fintu šuta, odradio lažna leđa sa 10 na dresu i rekao da će doći za 5 minuta, prije 30 minuta. I stigli